Ponovo smo s vama u Danu uživo. Nakon tri mjeseca pauze zasjeda Narodna skupština Republike Srpske. Poslanici se bude iz zimskog sna, tek u martu sjedaju u klupe i donose plan rada za tekuću godinu. Ne brinu jer su plaćeni i za nerad na godišnjem nivou za njihove plate izdvoji se blizu 3 miliona maraka. Evropski zakoni nisu na dnevnom redu. Sjednicu je pratila koleginica Snežana Mitrović. I u Narodnoj skupštini danas u fokusu evropski put Bosne i Hercegovine. Pozdravljeno je zeleno svjetlo iz Brisela, no to zeleno svjetlo nikoga nije iznenadilo. Premijer Radovan Višković rekao je da zapravo otvaranje pregovora ništa ne znači bez datuma, a ni obećanja da će taj datum biti nakon što prođu evropski izbori. Višković kaže, nakon tih izbora oni koji su obećanja dali zapravo neće biti ni na vlasti. Kasno posle podne u Skupštinu je stigao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji se ranije zahvalio prijateljima koji su pomogli otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Prevashodno je istakao zemlje poput Srbije, Mađarske, Austrije, Slovačke, Slovenije i Hrvatske. Nakon tri mjeseca pauze, narodni poslanici su u skupštinskim klupama. Nakon aktuelnog časa raspravljalo se i o programu rada Skupštine za 2024. godinu, već je mart mjesec, a tek se raspravlja o onome što će se raditi. Narodne poslanike interesovalo je mnogo toga, od životnog standarda građana do puteva magistralnih koji su u lošem stanju, posebno puteva u Hercegovini. Konkretno put Foča-Šćepan-Polje bio je u fokusu narodnih poslanika opozicije. Uz obećanja vlasti da će se sve rješavati, nastavljena je sjednica Skupštine. Obilježio je i duel Nebojše Vukanovića i Srđana Mazalice, koji su govorili o izdaji i evropskom putu, zakonu o sudovima i slično. Zbog svega je Nebojša Vukanović, koji je i galamio i povisio ton, dobio opomenu od predsjednika Narodne skupštine Nenada Stevandića, te oduzimanje riječi do završetka tačke. Vaša predsjedavajuća nije moja. Vi ste glasali za nju. Borjana Krišto je vaš paravan. Vi ste Konakovića. Gospodine Vukanoviću, gospodine Vukanoviću, vi ovdje stalno provocirate ljude i onda kad dobijete odgovor, znate samo da galamite. Ja vam zbog ovoga svega, gospođi Petrović, dodjeljujem opomenu, a vama oduzimam riječ po ovoj tački dnevnog reda. U Skupštini će se nakon 5 godina naći pojedini revizorski izvještaj, a posebno u fokusu su oni negativni za šume Republike Srpske i Lutriju. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Ostajemo mi slikom u Banja Luci u narednim trenucima i u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Na linku nas čeka predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić, koji je lider Ujedinjene Srpske stranke, koja je dio vladajuće koalicije i na entitetskom i na državnom nivou. Gospodin Stevandić, dobrodošli u program N1 i hvala na izdvojenom vremenu. Dobar dan, pozdrav za sve vas. Evo, vjerujem da ste pratili zapravo tokom cijelog dana i vijest iz Brisela, ali i reakcije. I što biste rekli, da li je to vaša, odnosno zasluga vas i vaših partnera u vladajućoj koaliciji, ili se ipak možemo zahvaliti dobroj volji Brisela i možda i geopolitičkim okolnostima? Pa naravno da obe strane su uključene u tu odluku i u taj benefit. Dogovaramo se. Ima skoro dve godine kako smo zadnji put bili u Briselu, sve političke partije iz Republike Srpske i Federacije. Neopravdano smo držani u čekaonici. Sad smo prešli u neku bolju čekaonicu. Kažem, nismo više na polju, ali smo i dalje u čekaonicu bez datuma kada ćemo ući unutra. Pritisak ćemo nastaviti da vršimo. Smatram da i sam i Narodna skupština i vladajuća koalicija imaju svoje velike zasluge. I trojka je učinila što je mogla i taj deo, da kažemo, ne bi nikoga trebalo da iznenadi. A sa druge strane, mogli smo i više. Naravno, vi znate da smo mi u Laktašima dogovorili mnogo više zakona, ali da su na pritisak američkog ambasadora ovi trojke morali da smanje taj deo. Evropa nije mnogo zamjerila i sa tim manjim dijelom nego što smo mogli i dogovorili i bili dogovorili, je dobijen status.
Da, sad kad je riječ o tom dogovoru iz Laktaša ili o epilogu tog sastanka, mislim, i danas se zapravo potpuno različito priča. Iz Republike Srpske političari govore da je riječ o dogovoru. Iz HDZ-a su, ako se ne varam, rekli da je to samo okvir o kojem tek treba da se usaglasi i odluči. Iz Trojke čak ne govori ni da je okvir, već nešto drugo. Dakle, utisak je da ste i bez tih reakcija na koje se i vi sada pozivate, zapravo izašli podijeljeni sa tog sastanka? Ne, mi smo sa tog sastanka izašli saglasni i sve dogovorili. Da se nisu dan, dva posle toga oglašavali razni ambasadori, međunarodni predstavnici, sve bi to bilo u evropskoj agendi, a ovako je polovina od toga. To je samo dokaz da nas treba pustiti da se dogovaramo. Mi nemamo interes da jedni drugima, da kažemo, činimo podmetanja i da proizvodimo vrijeme koje možda donose sukobe. Mi imamo interes da svaki narod opstane u svom ustavnom i teritorijalnom kapacitetu, da uđemo u Evropsku uniju, da bude prevencija sukoba i činjenica je da mnogo više možemo da se dogovorimo ukoliko nema stranog miješanja. Strano miješanje obično izabere jednu stranu pa ih onda huška da kaže da mogu da dobiju više, da ih, ne znam, za poslušnost geopolitičkoj liniji koju predstavljaju nagrade institucijama ili imovinom Republike Srpske i onda to postaje, da kažemo, jedan novi konflikt i onda je to udaljavanje od Evropske unije. Ali ja sam nadam da je iz ovoga izvučena velika pouka, da su i strani ambasadori i domaće vlasti i pozicija opozicija shvatili da je ipak naš unutrašnji dogovor nešto što možda napreduje i prema miru i prema Evropskoj uniji. Meni je mnogo važniji mir nego Evropska unija. Mi smo na trusnom području, lako se nahuškaju jedne na druge. Uvijek je to huškanje dođe s polja i uvijek postoje unutra oni koji misle da će preko toga uticaja s polja dobiti nešto više. I to obično bude put u pogrešnom pravcu. A ako se dogovaramo, to bude put u dobrom pravcu. Ako se stranci puno ne miješaju, mi ćemo da kažemo i brže da uđemo u Evropsku uniju. Da, ali kad je riječ o ovim dogovorima, evo vidimo da izostaje dogovor o zakonu o sudu Bosne i Hercegovine. Nemate ministre u savjetu ministara, ali su vam vjerovatno poznati okolnosti zbog kojih je taj zakon skinut sa dnevnog reda savjeta ministara. Riječ je o procesu. Dakle, riječ je o procesu. Zna se tačno koje su polazne pozicije i da možemo jednim drugima da ispoštujemo da svaki narod bude zadovoljen. Ali ne može da bude varijanta da Srbi uvijek dadnu sve, a ne dobiju ništa, a da drugi, da kažemo, ne dadnu ništa, a dobiju sve. Uvijek je, da kažemo, nekakva istina u sredini i nadamo se tom konsenzusu. Ja se zaista nadam tom konsenzusu. Iz Republike Srpske činimo sve da se ne zamirimo ni velikim faktorima i velikim silama koje evidentno imaju loš odnos prema nama. Trudimo se da nekim svojim, uslovno rečeno, pomirljivim stavom, ali koji ima svoje crvene linije, ne izazivamo previše reakcija. Ali mi smo primjer nekoga na koga stranci nemaju uticaj i mi se nadamo da će i Trojka i ostali svi doći jednog dana u poziciju kao i mi da stranci nemaju uticaj i mnogo brže ćemo ući u Evropsku uniju. Da, sad, kad je riječ o tom kompromisu, nezvanično se govori da bi kompromis mogao biti usvajanje zakona bez navođenja sjedišta apelacionog odjeljenja. Je li vam to poznato? Pa, o tom potom ne bih da gatam. Znate, sad svi se javljaju sa raznim idejama. Ponavljam, iz Laktaša da se nisu oglašavali stranci, dogovor bi bio davno proveden i dobili bi mnogo više nego što smo prezentovali na zadnjem, da kažemo, dogovoru i sjednicama Savjeta ministara i parlamentarne skupštine, što je pokazalo se bilo dovoljno za početak pregovora. Da li je bilo dovoljno za datum, vidjet ćemo u svakom pogledu. Nadamo se benefitu i nadamo se da naš stav iz Republike Srpske će možda razumjeti i opozicija, da neće postavljati neke banalne stvari kao nacionalna pitanja, da neće nam praviti probleme, recimo kao sa ovim zakonom o sukobu interesa koji je pre svega zakon na nivou BiH i koji je moralno pitanje, nije nacionalno pitanje. Mi treba da znamo da ne smije da bude, da ne znam ni ja, dijelimo funkcije rođacima, da su savjetnici, supružnici i tako dalje. No, nije da toga nema na našoj političkoj sceni. Ja kažem, ali to ne smije biti nacionalno pitanje. To je pitanje morala i to je pitanje nekog našeg političkog sazrijevanja i nadam se da to neće biti nacionalno pitanje, nego da ćemo se dogovoriti da to više ne radimo. I evo, u Bosni i Hercegovini je napravljen neki prvi korak. E, sada smo mi optuženi radi toga što nema te vrste blokada, ali imaju kasnije neki sudovi i tako da je nije to baš, ništa nije predano sa tim zakonom kao što se pokušava predstaviti u Republici Srpskoj. Da, može li kompromis, kad je riječ o zakonu o sudu, biti Doboj, a ne Banja Luka? Je li tačno da je i to nuđeno iz Republike Srpske?
Pa mi jednostavno smatramo da treba odvojiti taj proces od jedne regije. A regija i Sarajevsko-Romanista u Republici Srpskoj i Sarajevski kanton su faktički nekakva vrsta teritorije koja je samo podijeljena međuentitetskom linijom. Postoje i u Belgiji i u Francuskoj mnogi i vrhovni apelacioni sudovi koji su daleko od glavnog grada, čak u nekim manjim gradovima gdje ljudi mogu mirnije da rade. A argumenti da će se prevoziti osuđenici ili klijenti su potpuno besmisleni, jer se prevoze iz Kladuše, iz Cazina, iz Bihaća i njima je dalje Sarajevo nego Banja Luka. Dakle, tačno je da je nuđen doboj? Ja ne znam da je nuđen doboj, mi smo možda u razgovorima spominjali da je to i doboj jedno od rješenja, ali da je Banja Luka najcijeliskodnije rješenje. U ostalom, tako je bilo i sa Centralnom bankom i tako dalje. Nije bilo nikome problema. Mi smo već uveli to pravilo. Zašto se sad problematizuje nešto što smo mi već uveli? Dakle, imate i Centralnu banku koja je u Banja Luci. Mislite li da će vam Brisel, pa čak i ako da, a nagovještaje da hoće dati zeleno svjetlo za pregovarački status, možda zamjeriti što ipak nisu ispunjeni svi ovi minimalni zahtjevi koji su oni u ovom posljednjem periodu zapravo postavili pred Bosnu i Hercegovinu? A vidite, ja to stalno govorim vrlo otvoreno i razgovarao sam i kada smo bili pre dve godine na vrlo otvorenim razgovorima kada su Ukrajinu pustili pre nas, što je bilo nefer na Bosni i Hercegovini, ja sam rekao i gospodinu Mišelu i gospodinu Borelju, znači član 2 ugovora o pristupanju, odjeljak 4, kaže da se sve države primaju sa svojim karakteristikama, različitim vrstama regionalnih i lokalnih autonomija, tako da Bosna i Hercegovina po tome već zadovoljava sve kriterijume, tako da je ovo može se tretirati kao višak. Mogli su nas i bez ovoga danas odavno da primi, da kažemo i da otvorimo te pregovore. Da, ali mogli su i bez bilo kakvih zahtjeva i ispunjenih uslova, ali su pravila takva, pa čak i kad su pojednostavljene, kao što možemo da svjedočimo sad. Nisu pravila uopšte. Kojim su pravilima primljena Rumunija i Bugarska? Oni su na engleskom dobili materijale koje su usvajali u parlamentu, a polovina ih nije znala šta piše. Evropske zakone. Znači, riječ je o geopolitičkim pritiscima. Ovdje nisu zatvorena pitanja duboko u teritoriji Evrope i van NATO-a je ostala Republika Srpska koja se poziva na vrlo slične odnose sa Austrijom koja je također van NATO-a. A drugi smatraju da ona mora da bude uvučena u NATO, da bi je to bio uslov za Evropsku uniju. Dakle, postoji geopolitički pritisci koji nisu mali. Pa dobro, jasno je da i ovdje posrijedi geopolitički interes Brisela, prije svega. Ali nomenklaturno, rekao vam, ja sam čovjek koji je metodičan, sistematičan, znači u članu 2.4 ne postoji ta vrsta. Ne možete nametniti neke vrijednosti van evropskog zakonodavstva koje kaže kako se države primaju. Ali mi ne smijemo sebi da dozvolimo da budemo toliko inferiorni, da ne pokažemo da znamo evropsko zakonodavstvo i da znamo po kojim se članovima zakona, odnosno ugovora o pristupanju, primaju nove države. I mi toga treba da se držimo i ako to pokažemo našim kolegama u Evropi, onda će nas ozbiljnije shvatiti. A ako pokažemo veliko neznanje i dozvolimo da politički uslovi van nomenklature i zakona koji regulišu pristupanje Evropskoj uniji budu uslovljeni nekim drugim vrijednostima, ne znam, uvođenje sankcije Rusiji, što nema nikakve veze sa nomenklaturom. To za 5 godina će se promijeniti. Sva ta priča i oko Rusije i to su promijenile. Dobro, ali gospođa von der Leyen je danas pozdravila i to što je na spoljnopolitičkom planu Bosne i Hercegovine usklađena sa Briselom. Mislite da onda nije bilo u pravu ili da nije dobro informisana? Ne, tamo gdje je neko iz hrvatskog naroda ili bošnjačkog naroda potpisuje, oni potpisuju bez obzira šta god piše, pa onda nama to danas spočitava Nebojša Vukanović kao da je to potpis Republike Srpske. Ali entiteti ne moraju da imaju iste spoljnopolitičke, da kažemo, prioritete, ne moraju da misle isto. Evropske su vrijednosti prava, slobode, izražaja, mišljenja, političkog nastupanja, a upravo nisu evropske vrijednosti cenzura i zabrana da se politički izrazite. Tako da mislim da mi u Republici Srpskoj upravo na evropskoj agendi zastavljamo svoju poziciju. Imamo pravo da imamo svoje mišljenje, ne može da nam se ono nametne i nametanje mišljenja nema veze sa članom 2.4 ugovora o pristupanju Evropskoj uniji. Vi ste u nekoliko navrata pomenuli taj dogovor iz Laktaša. Ne bih da se vraćam na to, ali bih samo da podsjetim gledalce da je dio tog dogovora bilo pitanje tehničkih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine i očekivalo se da će taj izborni zakon nekako ići u paketu sa ovim evropskim zakonima, ali se sad zapravo o tom pitanju gotovo i ne govori. Jeste li uopšte na tragu rješenja, s obzirom na to da je ranije iz OHR-a najavljeno da će se koristiti bonska ovlašćenja, pa i nametnuti rješenje ukoliko politički lideri to ne urade?
Znači, kogod danas prihvati bilo kakvu priču o bonskim ovlaštenjima, da u 21. vijeku jedan čovjek ljudima koji su obrazovani, izabrani od strane naroda i mnogo obrazovaniji od Šmita, da im on nameće rješenja, to je povratak u srednji vijek. Tako da ne prihvatam nikakvu priču o tim bonskim ovlaštenjima. To je anticivilizacijski, nedemokratski, to je rušilački, to je izazivanje sukoba. I mislim da mi možemo se dogovoriti. U ostalom, Republika Srpska je rekla, budete li nametali zakon, mi ćemo izglasati svoj zakon, izborni zakon, i izabrat ćemo sve načelnike i odbornike po svom izbornom zakonu, dodijelit ćemo im mandate, oni će usvojiti budžete, to će davati na to saglasnost vlada Republike Srpske. Imamo potpuno zatvoren sistem, imamo izbornu komisiju Republike Srpske u parlamentu. Da, to je poznat politički stav, ali je pitanje koliko se daleko u državnoj koaliciji od rješenja. To je zakonski i ustavan. Znači, imamo tu mogućnost, a oni koji budu htjeli da kažemo da od toga prave problem, oni će morati da potegnu nedemokratske, neustavne i nezakonske metode. Ali mislim da smo to dobro objasnili. Ja čak mislim da naše kolege iz federacije pritišću Šmita sa jedne strane da to ne radi, a da ga neke ambasade pritišću da to radi. I Republika Srpska sad tim izdigla se iznad toga, ona pokazuje svoj demokratski kapacitet. I mi se nadamo konsenzusu u Bosni i Hercegovini. Ako ima konsenzusa, Schmidt može go home. Dakle, nema nikakve priče da nama treba. Ko će u Evropsku uniju ući sa visokim predstavnikom? Kakvi ugovori o pristupanju? Kakav datum sa čovjekom koji umjesto nas treba da mijenja zakone i koji treba da napravi zakon da ukoliko ja ne slušam njega lično, idem u zatvor? To je sramota. Sramota svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini je postojanje uopšte pomisli o Kristijanu Šmitu, a ne samo Kristijana Šmita. Dobro, pustio sam vas da izložite to što ste imali, ali niste mi odgovorili na pitanje koliko ste daleko od dogovora o izbornom zakonu. Ja mislim da nismo daleko. Ja sam uvijek za dogovor. Bolji je svaki sporazum od svakog nesporazuma. Bolji je svaki dogovor od svakog izbjegavanja dogovora i Republika Srpska je pokazala da je za dogovor. Dobro, to kažete vi, ali šta kažu vaši partneri u državnoj koaliciji? Naravno, ne slažemo se o svemu, ali se trudimo da nađemo kompromis. Mislim da je Republika Srpska do sada najviše usvojila kompromisa, a ovo je da je red malo i da i drugi pokažu tu vrstu, da kažemo, empatije prema kompromisu. Da. Što će sa evropskim putem Bosne i Hercegovine biti kada na red dođe pitanje ustava? Mislite li da će sa sadašnjim ustavnim okvirom zemlja uopšte moći da napreduje na tom evropskom putu? Pa sa sadašnjim ustavnim okvirom će i dobiti pregovore. Prema tome, šta je sporno? Šta je sporno kad sam malo pričitirao da se sve zemlje u novom ugovoru u pristupanju Evropskoj uniji primaju sa svojim specifičnostima? Bosna i Hercegovina je specifična na jedan način, Belgija na drugi način. Prema tome, tu nije ništa sporno. Ja mislim da su to vještačke barijere, da su to, da kažemo, izmišljeni uslovi i da su to izmišljeni novih takozvanih evropskih vrijednosti. Najveće evropske vrijednosti su sloboda govora, sloboda javnog izražavanja i poštovanja ustavnog kapaciteta. Sve to Bosna i Hercegovina ima, a i dobro funkcioniše kad se stranci ne miješaju. Danas je prvi dan rada Narodne skupštine Republike Srpske nakon poprilično duge zimske pauze. Zbog čega toliko duga zimska pauza, iako nismo ni imali zimu u meteorološkom smislu? Pa, Narodna skupština ne može samo da se gleda kroz plenarne sjednice. Ja sam svaki dan na poslu i to dobro znate. Čak sam prije toga i na poslu u kliničkom centru i operativnoj sali. Ko radi, radi. Ko spava do 10 po 11 razmišlja koga će da napadne, šta mu ne valja, i ko na tome zasniva politiku i onda dođe kad ne rade Narodna skupština, to je stvar, da kažemo, ličnog političke kulture i percepcije. Pored toga što ste stavili kao primjedbu, Narodna skupština Republike Srpske je najefektivniji parlament sa najviše usvojenih zakona i sa najviše usvojenih drugih akata koji nisu zakona. Dobro, ali možete se složiti da je ova zimska pauza bila možda neobično duga s obzirom na dinamiku zasjedanja u Narodnoj skupštini Republike Srpske? Bila je duga samo za zasjedanja. Ja sam bio u najmanje tri evropska parlamenta, u parlamentu Slovačke, parlamentu Crne Gore. Bio sam, da kažem, na razgovorima sa svojim kolegama, poslanicima u Italiji, pokušavao sa njima dogovoriti neki bilateral. Predsjednici, recimo, zakonodavnog odbora su imali nekoliko sjednica. Žao mi je što još nismo uveli tu aparaturu da se snimaju sjednice. Dakle, ima ljudi koji jako puno rade. Zato što je zakonodavni odbor toliko bio aktivan i zasjedao, mi danas imamo nakon 5 godina revizorske izvještaje koji se razmatraju i koje ćemo uvesti, da kažem, da se razmatraju, da se moraju razmatrati negativni kao dio i političke kulture i slanja poruka javnosti da ljudi koji su neuspješni ne bi trebali da obavljaju funkcije. Prema tome, Narodna skupština radi. Ali ako gledate samo kroz plenarnu sjednicu, onda možete da pričate o nekoj zimskoj pauzi, ali niko od nas nije neki medvjed koji se zavukao u svoju jadbinu pa se probudio prije 5 dana.
Da, ali evo opozicija kaže da se između ostalog i vi krivi što nije bilo zasjedanja. Ja govorim opet o plenarnim zasjedanjima Narodne skupštine u prethodna tri mjeseca. Vi ste, ako se ne varam, rekli da ste čekali određena dokumenta. Jasno je da Narodna skupština radi po onom što joj vlada dostavi. Da li ste po tim onda mislili da možda dinamika rada vlade nije bila dovoljno odgovarajuća? Ja vam rekao da je ta dinamika najbolja u Bosni i Hercegovini sa najviše usvojenih akata, tako da ta kritika nema mjesta, a sa druge strane tačno je da mi ne možemo da zakazimo sjednicu kad imamo 10 tačaka. Hajde da ih bar imamo 15 ili 16, sada ih imamo 19, nekada smo imali sa 27. Dalje, naša Narodna skupština najduže raspravlja po tačkama od svih, znači federalni parlament raspravlja mnogo manje, a parlamentarna skupština Bosni i Hercegovine nekad spoji po 15-20 tačaka pa raspravlja odjednom. Kod nas nema tačke da ne traje 3-4 sata, tako da smo i sa te strane, da kažemo, najproduktivniji. Nešto što neki ljudi iz opozicije vole da znaju da budu, kako se zove, uključeni u sve teme i drže predavanje od nas do, ne znam, politike Lavrova, Putina, pa do, ne znam, nija mljekarske industrije i tako, znam, oni su majstori za sve. Neki vole da galame jer tako se bolje čuju. Ja samo da vam napomenem da svaki čovjek koji galami, koji vrišti, koji viče, je u suštini čovjek koji traži pomoć. To je opšte poznata stvar u psihologiji. No, evo da se vratimo još malo na ovaj evropski put. Može li on biti ugrožen zbog narušenih odnosa političkog rukovodstva Republike Srpske sa zapadnim dijelom međunarodne zajednice? Pa vidjeli smo juče jedno, kako se zove, vijest koja je došla sa američke strane, koju je teško razumjeti jer mi nismo imali, da kažemo, nikakve napetosti. Ja uvijek govorim da kada poredimo međuentitetsku liniju koja je jedina linija, da znate, poslije Drugog svjetskog rata u Bosni i Hercegovini, jedina linija u Europi koja je nacrtana kao rezultat međunarodnog ugovora, to je, i kako se to službeno zove, međuentitetska linija razgraničenja, da se na toj liniji ni dva djeteta nisu potukla i da tu vlada mir preko 28 godina. A da recimo na Kipru imate liniju razgraničenja između kiparskih Grka i Turaka, gdje su naoružane tri formacije, Grčka, Turska i Ujedinjene nacije, sa metkom u cijevi. I Kipar je, kao što znate, dugo u Evropskoj uniji, 1600 km je dalje od Bosne i Hercegovine. Mi ja takve stvari govorim u Briselu, ne da se idem tamo, da mi se ovaj sviđa, onaj ne sviđa. Ako hoćete da pomognete, onda trebate da nađete pozitivne primjere. Na toj našoj međuentitetskoj liniji između entiteta, niko se nije potukao. Ne postoje incidenti i ne može niko sada odjednom izmišlja nekakve nove sukobe zato što želi geopolitički da uklone Dodika. Mislim da smo to sve pročitali i mislim da ne treba da nasjedamo na tom. Naš i mir i međusobni konsenzus zavisi od toga da ne dozvolimo da neko drugi lažnim optužbama bilo koga od nas, danas Dodika, sutra nekoga iz Federacije ili iz kako se zove Herceg Bosne, dovede u poziciju da mi odreagujemo burno i da uđemo u nove sukobe. Čuvajmo se sukoba, budimo pametni i dogovarajmo se sami sa sobom. Da, samo da gledalci znaju, dakle, sad ste se osvrnuli na ovaj godišnji izvještaj Kancelarije direktora Nacionalne obavještajne službe SAD-a, u kojem je između ostalog navedeno da Zapadni Balkan će se vjerovatno suočiti s povećanim rizikom od lokalizovanog međuetničkog nasilja tokom ove godine, ali u kojem je imenovan i Milorad Dodik kao prijetnja. Dakle, osvrnuli ste se i na to. Kažite mi, kad smo već kod gospodina Dodika... Opšte poznato da Milorad Dodik dolazi na međuentitetsku liniju i maša oružjem, jel? Jel to ima? Pa nema. Prije će biti da taj izvještaj navodi na razmišljanje u tom pravcu. Mi nemamo podataka, niko nema takve podatke. Znači, nemoju da se mi hvatamo za one koji žele da kažemo ovdje, da se potvrdi da oni nešto više znaju od drugih, pa to izazove sukob. Ja uvažavam, Amerika je velika zemlja, ima odličnu i dobro, kako bih rekao, organizovanu obavještajnu službu. Razumijem američku politiku i onda kada meni lično nanosi štetu ili ugrožava mene, moju porodicu, moje dostojanstvo, moj žiroračun, ja to sve razumijem, oni žele da kažemo da zadrže svoju hegemoniju koju imaju, ali oni nisu vlasnici naših života. Mi ima pravo da živimo bez obzira na tuđe mišljenje. A Bosna i Hercegovina, cijena njenog mira je cijena da ima ekvidistancu prema svim politikama i Amerike, i Evropske unije, i Kine, i Rusije, jer naš međusobni, da kažemo, stav i ustavna koncepcija Bosne i Hercegovine je takva da ne smije da prevagne ni na jednu stranu. Prevagnuti na bilo čiju stranu dovelo bi u sukobu. Kad ste već kod vašeg žiroračuna, brinuli vas ove najave iz Vašingtona da bi na crnu listu mogli i banke koje omoguće sankcionisanim pojedincima otvaranje računa kod njih i uopšte sarađuju sa takvim pojedincima? Gospodin Dodik kaže primaće platu u pošti. Šta ćete vi sa vašim platama? Pa ne znam, da budem iskren. Meni to liči na neku novu kristalnu noć. Meni to da me izvinete, da se niko ne uredi, meni to liči na neoliberalni nacizam.
da oni koji hoće rade šta god hoće, koji su veliki moći, da nemate mogućnost da se odbranite, da ugrožavaju. Ja sam ljekar, čovjek koji je operisao 5000 ljudi, koji je humanista, koji je i dobrotvor i dovoljno dao od krvi. Ja u životu nisam nikoga ugrozio, ni jednu zemlju, ni samo tome, ali će se radi mog političkog stava i mišljenja, radi, da kažemo, američke ambasade koja nije uspjela da nametne svoj, na mene iživljavati, na moje porodice jedna velika sila. To je sramota te sile, nije mene. Ja i dalje ostavim. Ali kako bi to moglo da se odrazi na finansijsko tržište Republike Srpske, ukoliko pretpostavka je da... Svijet se potpuno mijenja. I kartično poslovanje je sada vezano za razne kineske i druge kompanije. Za 5 godina će to sve biti mnogo drugačije, a mi ćemo biti ljudi koji su prvi izražali tu vrstu bičeva, koji su zaista sramota, koji ugrožavaju dostojanstvo čovjeka, koji ga kinje i koje čine stvari koje su u najmanju ruku nečovječne. Pogotovo što ne možete naći Srbina koji je napravio nešto protiv Sjedinjenih Američkih Država, ne možete naći nikoga od nas da je se uslikao sa nekim teroristima, da je spalio američku zastavu. Meni iskreno žao što sadašnja nomenklatura u Sarajevu želi da pokvari odnos Srba prema Americi i iskreno mi da kažemo žao što to rade, zato nema nikakvog razloga. Ali ako pa dobro, nisu vas ni stavili na sankcije zbog ovog što ste naveli, već zbog kako su oni ocijenili antidejtonskog djelovanja i secesionističke politike. To je ocjena Vašingtona. Ajte, molim vas, ajte, objasnite meni šta je to antidejtonsko djelovanje i secesionistička politika Nenada Stevandića. Pa jeste možda zatražili objašnjenje od američkog ambasadora? Ajte, molim, zatražite vi objašnjenje od američkog ambasadora u ime slobode medija. Dajte, molim vas, na mojoj odluci piše tamo da sam neko je napravio neki copy-paste, pa je to jedna velika sramota te administracije. Ne volim da govorim o ovakve stvari. Na odluci u mojoj piše da nešto nisam pridržao rezolucija, pa im se nekako zapala na nekom copy-paste-u i rezolucija 1244. Znate kako je to sramota za neku administraciju tako velike zemlje da negdje povuku neki copy-paste i da im... Znate šta je rezolucija 1244? Znate ko krši rezoluciju 1244? Ko ne da srpskoj vojci da dođe na Kosovo? Kakve veze ima 1244 sa Bosnom i Hercegovom i Dejtonskim sporazumom? To je sramota onih koji su pisali. To samo govori da se ovaj svijet ljulja i da su ljudi koji donose odluke, da kažemo, donose ih bez ikakve ozbiljne analize, nego jednostavno imaju potrebu da se svete ljudima koji im nisu podobni. To je sramota. Ali objašnjenje niste tražili od ambasadora? Zašto bih ga tražio? Ja znam ko sam, šta sam i ja nikom ništa nažal nisam učinio. Sve će to proći, a ja ću ostati i Republika Srpska će ostati. Oni koji treba da se stide, mogu da se stide danas tajno, a sutra će se stiditi javno. Jasno. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Molim lijepo. Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, bio je gost dana uživo. Naš naredni gost nas već očekuje i s njim ćemo razgovarati odmah nakon kratke pauze.